Postoji volja Evropske unije, a to je i direktno prenio Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji, da ova inicijativa bude jedan od motora pristupanja Evropskoj uniji svih država Zapadnog Balkana, naravno i Crne Gore, koja je najviše odmakla na tom putu, napominje ministar financija Crne Gore u tehničkom mandatu Aleksandar Damjanović. Ukoliko se kroz ovu inicijativu ispunjava evropski standard i ukoliko ona u funkciji ispunjanja tih standarda, onda je ona samo jedno ubrzanje i Crne Gore i svih ostalih članica prema EI. Ako je to tako, Crna Gora ne treba da se boji, treba otvoreno da prije svega razgovara o prednostima tog članstva, odnosno inicijativi Open Balkan. Prije svega se to odnosi na ekonomske koristi koje su nesporne. Sama brzina protoka roba i ljudi čini ekonomiju svih zemalja još jaču. Energetska kriza, kriza snabdjevanja hranom je prosto uslovila da se države Zapadnog Balkana oslanju jedne na druge. Damjanović ističe kako je dobrosusjedska saradnja značajnija nego ikad i da ako je tako, Crna Gora treba da pokaže otvorenost kao što je to uvijek pokazivala i da ovu inicijativu stavi direktno u cilju njenog bržeg članstva u Evropskoj uniji. To je ovdje jasno rečeno, jasno iskazana želja svih učesnika za punopravnim članstvom u EU. Vidjeli smo i prisustvo najviših zvaničnika EU ovdje u Srbiji. Ja očekujem da se u Crnoj Gori nastavi jedna ozbiljna debata, a ne samo političara, već i ekonomista u akademskim krugovima, u NVO sektoru o prednostima, pa i manama kojih ima. Naravno, ja ih u ovom trenutku ne vidim, ove inicijative. Svakako, jedno veliko tržište globalno može biti mnogo interesantnije i ozbiljnim globalnim igračima s polja nego što su naše pojedinačne zemlje. Ova inicijativa je vjerovatno jedna od ključnih iskoraka trajnom miru na Balkanu. Drugim riječima, otvoreni Balkan za bolji život na Balkanu, zaključuje Damjanović.